I neka jedna zanimljivost. Nedavno je otkrivena zelena kometa i proći će noće spored zemlje. Prvi put u 50.000 godina. Posljednji put bila je vidljiva na noćnom nebu tokom kamenog doba. Nebeski objekat će biti najbliži zemlji večeras i sutra na udaljenosti oko 42 do 44 miliona kilometara, ali i tada će njena udaljenost biti oko 100 puta veća od udaljenosti mjeseca od zemlje. Kako se kometa bude približavala zemlji, posmatrači će moći da primijete kao blijedu zelenu mrlju u blizini sjajne zvijezde Polaris, poznate kao sjevernjača. Zelena kometa će biti vidljiva na nebu u ranim jutrnjim satima, kada mjesec zađe posle ponoći na severnoj hemisferi, dok će na južnoj hemisferi biti teže uočljiva. U slučaju oblačnog ili lošeg vremena, projekat Virtualni teleskop će direktno prinositi prolaza komete na nebu iznad Rima, a bit će dostupno svim gledalcima putem YouTube kanala. Ovom informacijom završavamo vijesti poštovani gledalci. Ostanite uz programe radio i televizije Novi Pazar. Prijatno!